uz moju bih dalje je bliže. Crni petak u Tuzli, ubistvo, samoubistvo, ranjavanje i dvostruko ranjavanje. U naselju Paša Bunar muž je nakon bračnih razmirica ubio suprugu pa se potom raznio bombom. Jedno od njihove dvoje djece je povrijeđeno. U Rudarskoj ulici maskirani muškarac ranio je dvije osobe iz vatrenog oružja. Ispred zgrade na Paša Bunaru, u kojoj se jutros desila tragedija, danas tišina. Hajrudin Zahirović, po riječima komšija, nožem je ubio suprugu Dženitu, nakon čega je aktivirao bombu, od koje je stradao. Zahirovići su imali dva sina blizanca, od kojih je jedan lakše povrijeđen. Ženu preklu, zaklu, onda je uzeo bombu, raznio na jedan je od udara bombi, je onom je malom jednom je noga ama povrijeđen. I onda je mali onaj što nije povrijeđen, istrčao i počeo plakat, vikat, spašta mi brata mi spasta. Bili su jako fini obodove. Ja ne bih nikad rekao da bi to mogu napraviti. Iz kantonalnog tužilaštva u Tuzli potvrđuju informaciju. Istraga je u toku, a bit će zatražena i obdukcija tijela. Dvije osobe su smrtno stradale, radi se o supružnicima u stanu u naselju Paša Bunar u Tuzli. Također povrijeđen je njihov 20-godišnji sin koji je trenutno hospitaliziran u UKC u Tuzli. Prema posljednjim informacijama koje imamo, on je u stabilnom stanju, van je životne opasnosti. Motiv ubistva, ali i samoubistva nije poznat. Istraga tužilaštva trebala bi dati odgovore i na ta pitanja. Ovo tužilaštvo istražuje počinioca i motive pucnjave koja se sinoć oko 1 sat desila u naselju Irac u Rudarskoj ulici. U pucnjavi su ranjene dvije osobe. Za sada nepoznati napadač koji je bio maskiran kapuljačom, ispalio je više hitaca prema Željki Martinoviću i prema Armiru Mujiću. Željko Martinović je dobio nekoliko povreda, jedna od njih je u predjelu stomaka, dvije u predjelu desne noge, dok je Armir Mujić dobio povrede u predjelu desne noge. Martinović se trenutno nalazi na UKC-u Tuzla, dok je Mujić nakon saniranja povreda samovoljno napustio bolnicu. Obje osobe su od ranije poznate istražnim organima. Na njih je napadač pucao iz pištolja. Nelegalno posjedovanje oružja godinama unazad je problem policije u Tuzlanskom kantonu. Također i nabavka oružja na crnom tržištu predstavlja problem prilikom istraga, pucnjava i ubistava. Nažalost, još jedna tragedija dogodila se u Tuzli. Mladi muškarac izvršio je samoubistvo. Skočio je sa petog sprata stambene zgrade u ulici Bosne Srebrne, nedaleko od srednje hemijske škole. Njegov identitet još nije utvrđen, kao ni motiv samoubistva.